72. brigada za specijalne operacije je taktička jedinica, organizovana na modularnom principu, namenjena i osposobljena za izvođenje specijalnih operacija, diverzantskih, protivdiverzantskih, protivpobunjeničkih i protivterorističkih dejstava, izviđanje i prikupljanje obaveštenih podataka, prvenstveno u neprijateljevom rasporedu na taktičkoj i operativnoj dubini u svim zemljišnim, meteorološkim i borbenim uslovima. Elitna jedinica osnovana 1992. godine, čiji pripadnici su u izazovima ratnih zbivanja potvrđivali vrednosti jedinice kojoj su pripadali. 2006. svedena je na nivo bataljona, da bi se 2019. ponovo vratila izvornoj strukturi. U sastavu 72. brigade za specijalne operacije su komanda, komandni bataljon, bataljon za specijalne operacije Grifoni, bataljon za specijalne operacije Sokolovi, bataljon za obezbeđenje i podršku specijalnih dejstava Orlovi, logistička četa i vod vojne policije. Komandant 72. brigade za specijalne operacije je brigadni general Miroslav Talijan. Biti pripadnik ove jedinice je privilegija za odabrane, da bi bili spremni da u svakoj situaciji reaguju, bilo da je u pitanju izvođenje diverzija, spasavanje talaca, uništenje terorističkih grupa, oružane pobune, kao i na sve druge izazove. Pripadnici jedinice prolaze zahtevnu obuku koja zahteva maksimalnu fizičku i mentalnu posvećenost. U jedinicama 72. brigade u toku je realizacija intenzivne obuke i taktičkih uvežbavanja za izvođenje specijalnih dejstava u protivterorističkoj operaciji. Borbeni timovi uz podršku helikopterskih jedinica ratnog vazduhoplovstva i PVO uvežbavaju vertikalni manevar, borbu u urbanoj sredini, izvođenje protivterorističkih i prepadnih dejstava, usavršavaju tehnike veranja i borenja i realizuju gađanja iz različitih tipova naoružanja. Uporedo s obukom borbenih timova realizuje se i stručno specijalističko osposobljavanje profesionalnih vojnika koji su u jedinicu primljeni početkom ovog meseca po projektu 5000 nakon uspešno završene selektivne obuke. Oni će u narednih 6 meseci savladati sadržaje iz izviđačko-diverzantske i protivterorističke taktike, proći obuku u letnjim i zimskim uslovima, te obuku u borenju i rukovanju naoružanjem, sredstvima i opremom na upotrebi u jedinici. Realizacijom osnovne i napredne obuke specijalnih jedinica, koja se u 72. brigadi izvodi tokom cele godine, obezbeđuje se vrhunska osposobljenost vojnika i starešina za izvršavanje zadataka u svim taktičkim, vremenskim i zemljišnim uslovima. Samim tim i visok nivo borbene gotovosti ovog sastava Vojske Srbije.